a plan ćemo ovaj dati. Ja kažem, bošnjačka historija od mnogih datuma, dva sigurno će zapisati krvavim slovima i nikad zaboraviti. To je, znači govorimo o onoj pobjedničkoj historiji koja ima svoje datume, govorimo o onoj krvavoj historiji, smo žrtve. To su datumi 26. februar 2007. kada je vojni vrh politički entiteta RS presuđen za genocid, a Srbija za propuštanje kažnjavanja zločinaca. Država koja je odgovorna po konvenciji o sprečavanju prijava zločina genocida i Srbija. I zato pamtimo 26.2.2007. i pamtit ćemo 29.11.2017. kad je žalbeno vijeće Haškog tribunala presudilo hrvatskoj šestorci, presudilo za UZP. Jasno je rečeno da je Hrvatska tim UZP-om zajedno s HVO-om, a na čelu svih vojnih postrojbi, Hrvatski je bio njihov bivši predsjednik Tuđman, počinila zločin u Bosni i Hercegovini, djelovala kroz udruženi zločinački poduhvat. Pamtit ćemo i današnji datum, ne po predoru, nego po još jednoj presudi rezidualnog mehanizmu Hagu, 31. maj 2023. kad je Haški tribunal, odnosno rezidualni mehanizam Haškog tribunala, koji je već prestao s postojanjem, u posljednjem predmetu, čini mi se, Simatrije Stanišić presudio, nije bitna sad kazna, mislim 12 na 15, ali nije bitna kazna zatvora, koliko je bitno da je presudio UZP. Znači presuđenje, i oni presuđeni naravno i u prijednim presudama, imate presudu UZP u slučaju Karadžić, tako dalje, ali ovo je vrlo važno jer je riječ o ljudima koji su u vrhu službe i države bezbjednosti Srbije. 92. Bosanski, Šamac i tako dalje, da ne ulazimo sad u presudu. Imamo potvrdu da je udruženi zločinački poduhvat posle strane Srbije. Kako objasniti svijet da kad imate udruženi zločinački poduhvat, a to znači i Hrvatska i Srbija su stali protiv vas, žele da vas istrebe, žele da istrebe Turke, iako Turci nismo, žele da podijele Bosnu, nađu svoje partnere u Bosni i Hercegovini, nažalost, kroz one bosanske Hrvate i Srbe koji smatruju da im je Hrvatska i Srbija važna u Bosni i Hercegovini, nađu izdajice među nama, ove Kovačevaca. Kako objasniti svijetu da smo mi, hvala gospodaru, preživjeli do dan danas i da smo žila kucavica Bosne i Hercegovine? Bez Bošnjaka nema Bosne i Hercegovine. Svakako, ni sami Bošnjaka neće biti Bosne i Hercegovine. To su dva uzajamna procesa. E da ne bi sada došli u zabunu i da bi otklonili sve sumnje koje akademska zajednica, ja prosto ne mogu vjerovati da li svjesno ili ne, postaje mi sve bjelodanije da je to projekat plasira u javnost, kako su Bošnjaci i Bosanci isto, dozvolite da konstatujem sljedeće. Bošnjaci su nacija. Bošnjaci su nacija. To znači da su kao narod politički svjesni svoje države, historije, prošlosti, odgovornosti pred budućnošću koja se pred njima nalazi i da kao takvi participiraju vlasti i da su politički faktor. Na stranu što mi imamo samo trećinu efektivnih političkih poluga u Bosni i Hercegovini po Ustavu i općem okvirnom sporazumu za mir u BiH iz 1995. znate jer Evropa se nije obračunala sa fašizmom, nije otirala poklonike mlađe Karadžića tamo gdje Hitlera, poklonike Koruče i Tuđmana tamo gdje Hitlera i Mussolinija, nije ih otirala, ostavila ih u institucijama Bosne i Hercegovine. Sad Bošnjacima bi trebalo biti kao nezgodno tu istinu kazivati, to je istina. I vi s jednom trećinom poluga vlasti upravljate Bosnu i Hercegovini. Ali, šta je vrlo važno? Upravljate kao Bošnjaci. Ustav jasno kaže, Bošnjaci, da se ne vraćam na Savu, septembra 93. Znači, ako otupimo ovu oštricu Bošnjaci i relativizujemo to kao Bosanci, kažemo svejedno i to je isto. Sami gubimo ustavnu polugu koja čuva Bosnu i Hercegovinu, a to je već projekat. Da se kaže Bosanci, Bošnjaci, to je isto. Apsolutno nije isto. Mislim da ćete ispravno razumjeti. Bosanski i Bosanac je geografska oznaka. Može biti i bosanski auto, može biti i bosanska planina, može biti i bosanski konj, može biti i bosanska pita, može biti i bosanski čovjek.
Ali Bošnjak može biti samo nacionalno osviješteno biće, stanovnik Bosne, kojim je Bosna matična zemlja i koji se po posljednjem popisu 2013. godine izjasnio kao musliman koji govori bosanskim jezikom. To su rezultati popisa 2013. godine.